Ustav Bosne i Hercegovine apsolutno jasno navodi da Republika Srpska nije država, nego entitet koji je dio suverene države BiH, izjavio je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko, reagujući na Dodikovu izjavu da je srpska država. Incko je naveo da Ustav BiH ne ostavlja prostora ni za kakav suverenitet entiteta, a entitetske nadležnosti ni na koji način nisu izraz državnosti, saopšteno je iz OHR-a. Osim toga, Dejtonski sporazum ne sadrži ni jednu odredbu prema kojoj bi Republika Srpska mogla da bude država u budućnosti. BiH nije država zajednica, niti je unija država. Bosna i Hercegovina je jedinstvena, suverena država, čija je sadašnja unutrašnja struktura utvrđena Dejtonskim sporazumom, naveo je Incko. Nedavne Dodikove izjave u kojima naziva Republiku Srpsku državom, a BiH državnom zajednicom su netačne, kontraproduktivne i u suprotnosti s Ustavom BiH i Dejtonskim mirovnim sporazumom, saopštila je danas američka ambasada u Bosni i Hercegovini. Ustav BiH je jasan. BiH je jedinstvena država sa dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Entiteti i njihova ovlašćenja postoje kao dio unutrašnje organizacije i strukture BiH. Javne izjave koje dovode u pitanje teritorijalni integritet i budućnost Bosne i Hercegovine nisu samo neprihvatljive, nego i u suprotnosti sa iskazanim opredjeljenjem gospodina Dodika za evropske integracije BiH, tvrdi američka ambasada.